U okviru realizacije plana i programa Nacionalne službe za zapošljavanje, predviđenih za 2023. godinu, filijala Čačak organizovala je prvi ovogodišnji forum poslodavaca sa ciljem da se predstave nedavno objavljeni javni pozivi i konkursi, ali i da se sa poslodavcima razgovara o njihovim potrebama kada su nova radna mesta u pitanju. Nacionalna služba objavila je 13 konkursa javnih poziva za koje je država obezbedila 6,3 milijardi dinara i 550 miliona za osobe sa invaliditetom. Kada govorimo o podacima koji se odnose konkretno na filijalu Čačak, trenutno je na našoj evidenciji prijavljeno 8611 lica, od toga 4928 žena. To je negde oko 1260 manje nego u istom periodu prošle godine. U Čačku je trenutno prijavljeno 4005 lica, u Ivanjici 2726, u Gornjem Milanovcu 1047 i u Lučanima 833, dakle sve su to organizacione jedinice koje su u okviru poslovanja filijale Čačak. Kada se govori o strukturi nezaposlenih na teritoriji Moravičkog okruga, imajući u vidu da se sve ove mere odnose prvenstveno na zapošljavanje teže zapošljivih kategorija nezaposlenih lica, trenutno je na evidenciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Čačak 43% lica preko 50 godina starosti, oko 16% su lica do 30 godina, dok je u Čačku 17% mladih do ove starosne dobi nezaposleno. Poslodavci i programe Nacionalne službe ocenjuju kao veoma korisne ne samo za one koji zapošljavaju, već i za one koji stupaju u radni odnos. Sam naučno-tehnološki park je imao prilike da sarađuje sa NSZ-om filijalom u Čačku, gde smo koleginicu koja je bila na programu stručne prakse angažovali i nakon određenog perioda stručne prakse ona je pokazala svoje zainteresovano za rad u našoj organizaciji i dobila je zaposlenje u ugovoru o radu, tako da je to jedan odličan primer kako ovakvi programi mogu da daju šansu mladima da oprobaju svoj posao, da se dokažu u svojoj struci i da za kratak period jednostavno zasnuju radni odnos kod poslodavaca. A sa druge strane, poslodavcima je dobra prilika da možda i teže zapošljive kategorije na neki način sada na jednostavniji način uposle i da dobiju podsticaje kroz programe Nacionalne službe za zapošljavanje. Prema evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Čačak, trenutno je nezaposleno 8611 lica na teritoriji Moravičkog okruga, što je za 1260 lica manje nego prošle godine. Ako govorimo o strukturi prema nivou kvalifikacija, oko 30% su lica bez kvalifikacija, a oko 15-18%, zavisnosti da li govorimo o podacima za filijalu Čačak ili Moravički okrug, su lica sa visokim nivom kvalifikacija, 55% su lica sa srednjim nivom kvalifikacija na nivou Moravičkog okruga, a 59% su lica sa srednjim nivom kvalifikacija na evidenciji u Čačku. Drugi forum privrednika biće održan sutra u Gornjem Milanovcu, a treći 17. marta u Domu kulture u Ivanjici.